Među onima koji su dobili pakete pomoći vlade Republike Srpske su Dragan Grahovac i Branka Balaban. Teško žive, pa im svaka pomoć kažu dobro dođe. Dosta će mi značiti, jer ja sam sam i te stvari, sve što dobijem, to je dobro došlo za mene. I mislim tako i za ove ostale koji su kao ja. Dvije kile soli, dvije šećera, ovog brašna i kad to saberete, ja sam do pol godine mirno. Vlada Republike Srpske obizbjedila je oko 4000 paketa pomoći za socijalno ugrožene porodice. Ovi paketi namjenjeni za korisnike novčane pomoći o, naše ustanove, a ne za ostale, pošto ima tu nedomunica, ne se ne javljaju i korisnici tuđenjega i pomoći lične invalidine i drugi primanja mislijeći da i oni imaju pravo na to. Što se tiče prijedora, tu je 372 korisnika, negdje vrijednosti oko 45.000 maraka. Znači, svi korisnici u Republike Srpskoj koji imaju pravo na te pakete imat će iste, povraću brašna i paket ti ovaj, dodataka što su unutra, tako da neće biti varijanta da je neko dobio više, neko manje. Planirano je da isporuka paketa u Srpskoj bude završena do sredine ovog mjeseca.